Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatke iz ortogonalne projekcije. Prvi zadatak glasi duž AB je jednako 26 cm i prodire ravan alfu. Tačka A je udaljena od alfe tačno 14 cm, a tačka B je udaljena 1 decimetar. Odredi dužinu ortogonalne projekcije duži AB na ravan alfa. Ovo kada radimo ove zadatke iz ortogonalne projekcije, prvo dobro pročitajte zadatak ako treba i više puta da stvorite onu sliku u glavi kako bi to trebalo da izgleda. Dakle, da li ta duž prodire ravan, da li je izvan ili imamo neku treću situaciju. Dakle, prvo crtamo ovde jednu ravan i obeležavamo je, dakle, ravan alfa. Kaže da duž AB koja ima dužinu 26 cm prodire ravan. Kada crtamo tu duž koja prodire ravan, uvek ovako malo tačke iskosite da ne bude jedna ispod druge, nego da možemo ovako da nacrtamo jednu duž. Dakle, kažem da ne bude jedna ispod druge zbog ovih projekcija koje sada crtamo. Dakle, tačka A se projektuje na ravan u tački A1, a tačka B projektujemo isto na ravan, ovako ka naviše, B1. I projekcija duži AB će biti ova duž A1, B1. Dakle, imamo duž AB i imamo njenu projekciju A1, B1. U zadatku nam je dato da je, dakle, duž AB dužine 26 cm, da je tačka A udaljena 14 cm i da je tačka B udaljena 1 decimetar. 1 decimetar to je 10 cm. Kako rešavamo ove zadatke? Pa tako što pravimo neke pravouglaonike. Ja ću ovde iz tačke A, dakle paralelno sa A1, B1, da nacrtam ovu stranicu i ovde paralelno sa A1, A, da nacrtam drugu stranicu pravouglaonika. Ovde mogu da stavim neku tačku B2. I sad ovde će biti pravi ugao i s obzirom da mi je A1, B1 nepoznata x, onda će i ova gore stranica biti nepoznata x, a pošto je A1 jednako 14, onda će i B1, B2 biti jednako 14 cm. Dakle, znamo da pravouglaonik ima po dve ove stranice koje su paralelne i jednake. Tako da smo mi dobili ovde pravougli trougao i imamo njegove dve poznate stranice, a treću treba da pronađemo. Dakle, Pitagorina teorema. Traži se kateta, s obzirom da je hipotenuza preko puta pravog ugla. Hipotenuza je u stvari ova duž AB. Pa ćemo imati da je x na kvadrat jednako, dakle, hipotenuza minus druga kateta na kvadrat. 26 na kvadrat minus, ova druga kateta je u stvari 14 plus 10, odnosno 24 cm. Dakle, imamo da je B1 10, a B1 B2 14, što je ukupno 24 cm. Dakle, minus 24 na kvadrat. I x na kvadrat će biti jednako 26 na kvadrat, to je 676, a 24 na kvadrat je 576. I onda imamo da je x na kvadrat jednako 100, a samo x će biti koren iz 100, što znači da je x jednako 10. Dakle, imamo da je projekcija duži AB, odnosno A1, B1, jednako 10 cm i to je rešenje ovog zadatka. Idemo na drugi zadatak koji glasi: duž MN je iznad ravni pi. Tačka M je od pi udaljena 7 cm, a N je od svoje projekcije udaljena 22 cm. Ako je dužina projekcije 20 cm, odredi dužinu duži AB. Dakle, opet crtamo ravan. Ovo je ravan pi
I u prvoj ovoj rečenici piše da se nalazi iznad ravni duž MN. Sad samo da vidimo kako da je nacrtamo. Nećemo crtati paralelno, dakle vodite računa, s obzirom da u zadatku piše da je M udaljena 7 cm, a N udaljena 22 cm. Dakle, M ćemo crtati ovako bliže, a N ćemo crtati ovako malo dalje od ravni. I sad možemo odmah da spojimo ovu duž i crtamo projekcije. Dakle, M se preslikava u M1, a N se preslikava u N1. Znamo da ova projekcija uvijek ide pod uglom od 90 stepeni, jer je to ono najkraće moguće rastojanje. Ajmo da napišemo šta nam je poznato. Dakle, M je udaljeno 7 cm. A N je udaljeno 22 cm i data nam je dužina projekcije, iznosi 20 cm. Projekcija je u stvari ovo M1, N1. I sad opet pravimo pravougaonik kad imamo ovako iznad ravni, odnosno sa iste strane ravni da su ove tačke, onda iz ove tačke koja je bliže ravni povlačimo ovako samo paralelno sa projekcijom. I ovdje dobijamo prav ugao, pošto je ovo dole pravo ugaonik. I sad, pošto je ovo M1, N1, 20, onda će i ovdje biti 20 cm. A pošto je ovamo 7, onda će i ovdje biti 7 cm. Pošto imamo sve ovo 22, dakle ovaj delić ovdje će biti 22 minus 7, a to je 15 cm. I opet smo dobili pravougli trougao, imamo dve njegove stranice, tražimo treću. U ovom slučaju ovdje nepoznata nam je hipotenuza. Pa ćemo imati da je MN na kvadrat jednako, dakle, zbiru kvadrata kateta, 20 na kvadrat plus 15 na kvadrat. MN na kvadrat je jednako 400 plus 225. MN na kvadrat će biti 625, samo MN će biti koren iz 625, pa dobijemo da je MN jednako 25 cm. I ovim smo rešili zadatak, dakle odredili smo dužinu duži. Idemo na treći zadatak. Duž AB prodire ravan alfu i nagnuta je prema ravni pod uglom od 45 stepeni. Projekcija ove duži je A1, B1 jednako 12 cm. Tačka A je od pi udaljena 9 cm. Koliko je tačka B udaljena od pi? Dobro, ajmo sad postupno da crtamo ovu sliku. Imamo dakle ravan. Kad smo ovdje negdje pisali pi, negdje alfa, neka bude to ravan pi. Dobro, dakle duž AB prodire ovu ravan i nagnuta je pod uglom od 45 stepeni. Ajde, stavimo ovdje tačku A i ovako kao prodire, pa dakle, dole izlazi, ovdje stavimo tačku B. Tačka A, dakle pod uglom od 45 stepeni, to ćemo kasnije da zapišemo, projekcija ove duži A1B na 12, a tačka A je udaljena 9, dakle crtamo projekciju, ovdje imamo A1 i odmah pišemo ovdje 9 cm, a tačka B, to je pod znakom pitanja, spojit ćemo A1, B1, dakle ovaj ugao ovdje je 45 stepeni, dakle logično da će i ovaj ugao dole biti 45 stepeni, jer ovdje imamo bukvalno unakrsne uglove. Dobro, to je sve što je dato, A1, B1 nam je 12, dakle sve ovo je 12. S obzirom da ovdje kod projekcije ugao 90 stepeni, dakle imat ćemo u ovom pravouglom trouglu uglove 90, 45 i 45 stepeni. Kad imate dva ista ugla, znači da je ovaj trougao, osim što je pravougli, i jednakokraki. Dakle, dva ista ugla znači da imamo i dve iste stranice. Dakle, pošto je ovdje 9 cm i ovdje će biti 9 cm. A pošto je sve ovo 12, a odavde do ovdje je 9, dakle ovdje ćemo imati 3 cm.
cm. I sad, pošto je i dole 45 stepeni, onda će i ovdje biti 45 stepeni, tako da imamo i da je BB1 također 3 cm. Tako da smo odredili da je BB1 jednako 3 cm i mi smo ovim rešili zadatak. Kad imate ove zadatke sa uglovima, u dosta slučajeva ima, dakle, može zadatak da se reši jednostavno preko slike, dakle ne treba nikakvo računanje, tako da nemoj da vas zbunjuje što smo ovako lako došli do rešenja. To je to, pozdrav!